Nesretni događaj u osnovnoj školi Lukavac grad ponukao je predstavnike aktiva direktora srednjih i osnovnih škola na osudu nasilja i poziv institucijama da poduzmu sve potrebne korake kako bi se obezbijedilo sigurno okruženje za učenike, nastavnike i sve koji djeluju u obrazovnom sektoru. Koliko se ozbiljno pristupilo problemu međuvršnjačkog nasilja, najbolje govori podatak da su do sad na Tuzlanskom kantonu donesena dva zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju, uredba o fizičkoj i tehničkoj zaštiti te 8 podzakonskih akata. Još uvijek smo vrlo oprezni i mi i dalje iznalazimo neka konstruktivna rješenja za prevenciju uzorka nasilja. Pravilnici i sve što se desilo nakon događaja u Lukavcu neće nama obezbijeti da mi sigurno nemamo nasilje, nego će nam samo omogućiti da tačno znamo hodogram aktivnosti ukoliko se nasilje dešava. Podaci govori da je međuvršnjačko nasilje bilo prisutno i u proteklim godinama. Škole su obavezi da nama polugodišnje, na kraju prvog polugodišta, na kraju drugog polugodišta, šalju izvještaje sa tim evidentiranim oblicima nedoličnog ponašanja i da li su izrečene neke odgojno-disciplinske mere. Znači, otprilike je tu situacija ista kao i prethodnih godina. Nije utješno, ali je činjenica da nema samo Tuzlanski kanton problem međuvršnjačkog nasilja. S njim se bore cijela Bosna i Hercegovina i zemlje regije. U takvim je slučajevima pažnja usmjerena na sistem, ali šta je sa porodicom? Koliko ona može uticati na prevenciju? Kada roditelj to shvati, onda mi dobijemo ono što želimo, da zajednički ostvarimo taj cilj, da njegovo dijete osnažimo, da mu ukažemo na sve ono što u njegovoj glavi u tom momentu nije dobro. Naravno, svjesni smo mi i uzrasta, pubertete i svega ostalog, ali veliki uticaj na razvoj dječjih ličnosti, nažalost, imaju društvene mreže, imaju dešavanja izvan škole. Vrlo važan segment rada sa djecom jeste činjenica da su odgoj naše djece uključene društvene mreže. Odgovorno roditeljstvo je ono što nam treba, saglasni su sagovornici. Razgovarajte više sa svojom djecom, poručuju. U suprotnom, izostavljena pažnja ostavit će posljedice. Obično djeca gdje izostaje ta roditeljska pažnja, oni između sebe u društvu podijele uloge. Najdominantnija osoba u društvu preuzima pod navodnicima ulogu oca ili majke i onda počinje da izdaje naređenje određenoj djeci, da traži od njih nešto, da ih kažnjava u slučaju da oni nešto ne urade. I dok međuvršnjačko nasilje sve više uzima maha, nužno je žurno aktivno djelovanje svih institucija. Upravo zbog toga brojne radionice, medijske kampanje, predavanja, seminari, kreativni sadržaj na društvenim mrežama biće u fokusu škole i vrtića na području Tuzlanskog kantona tokom mjeseca marta, koji je proglašen mjesecom borbe protiv međuvršnjačkog nasilja. Podsjećamo, kampanju u osnovnim i srednjim školama provodi Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, a Radio Televizija Tuzlanskog kantona je medijski pokrovitelj.